Ministrica vanjskih poslova Republike Slovenije Tanja Fajon boravi u službenoj poseti našoj zemlji. Kazat ću da je ovo ujedno i prva poseta nekog evropskog zvaničnika nakon što je Bosna i Hercegovina i dobila kandidatski status. Tanja Fajon se najprije sastala sa ministricom vanjskih poslova naše zemlje Biserom Turković, a potom i sa članovima predsjedništva naše zemlje. Nakon sastanka sa ministricom Turković čuli smo da se razgovara o evropskom putu Bosne i Hercegovine, te da je Slovenija davala veliku podršku Bosni i Hercegovini na tom putu. U prvom redu je Tanja Fajon bila ta koja se zalagala i davala, kako je kazala ministrica Turković, nade građanima Bosne i Hercegovine u svojim obraćanjima i nastupima u Evropskom parlamentu. Kada su u pitanju teme, razgovarala se o bilateralnim odnosima ove dvije zemlje, o aktuelnoj situaciji u Bosni i Hercegovini, o situaciji na Zapadnom Balkanu, ali i samom ruskom uticaju na teritoriji Zapadnog Balkana. Na preskonferenciji smo čuli to da su ekonomski odnosi ove dvije zemlje zaista dobri, da je Republika Slovenija naš četvrti najznačajniji partner kada je u pitanju trgovinska razmjena, a kako je kazala ministrica Turković, dotakli su se problema i devizne štednje, a upravo je ministrica Turković zamolila sve institucije u Sloveniji da iznađu rješenje za pitanje dvojnog državljanstva, budući da veliki broj naših građana se odselilo upravo u Sloveniju. Sada predlažem i da poslušamo same izjave. Sve više usklađujemo svoju vanjsku politiku sa zajedničkom vanjskom i sigurnosnom politikom Evropske unije i tu je procenat drastično u porastu. Što se tiče aktuelne situacije, Slovenija je kontinuirano podržavala naš evropski put. Slovenija dala ruku i da je tu da ponudi stručnu pomoć Bosni i Hercegovini, koja će se na tom putu susresti sa zahtjevnim i teškim izazovima u procesu reforme unutar Bosne i Hercegovine. Želim vam reći da iskoristite priliku koja vam je ponuđena, ruku Evropske unije koja vam je pružena, a od Bosne i Hercegovine ovisi kako će jako stisnuti tu ruku. Ministrica vanjskih poslova Republike Slovenije održat će danas i predavanje na Fakultetu političkih nauka Univerziteta u Sarajevu o novoj fazi eurointegracija Bosne i Hercegovine i izazovima na tom putu, a potom će joj u Bošnjačkom institutu biti uručena i nagrada Zlatna medalja za 2022. godinu, a to je nagrada koja se dodjeljuje za doprinos nauci, kulturi te ukupnom prosperitetu bosansko-hercegovačkog društva. Leila Čeljo, BHT1, Sarajevo.